Kada je u pitanju omladina, požurite sa brakom. Nažalost, to je jedna od stvari koju smo pokupili od zapadnjaka, sa brakom se kasni, a kašnjenje sa brakom je opasno. Vi kada imate momka od 22 godine, 23, 24, 25, on je mini nuklarna bomba. Njemu ne smiješ džamu raditi. On je još se napunio gledajući youtubere, filmove, serije, žene, on, on može Red Bull dati krila, on leti. I ti kažeš, ne, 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 ne moraš se sad žen, tek srednju završio. Traš fakultet, pa stali posao, pa auto, pa stan. E, tada se o žen. I on već u penziji, 68 godina. Ne treba mi gotovo, sad mi ne treba. Gdje ste bili kad mi je bilo 25, kad sam priskako u ogradu tri metra bez zatrke. Roditelji, pomozite svojoj djeci. Razgovarajte sa njima, ohrabrite ih. Nafaka je od Allaha. Bolji su studenti, oni koji su oželjeni i djevojke, su date, od oni koji to nisu. Nemoj da kaže, pa kad završiš studije, ženi se i studiraj. Ženi se i radi. A ne dok se pa razvuče studije, pa obnovio godinu, pa traži posao, i, i nakon toga, 45 godina, djevojci traži dlaku u jajetu. Oći, e, samo da si kažeš zelene može, ali smeđe, sljedeća. A u 25. sam kaže, žensko, jest, povedi kući, završi, bez ikakvih uvjeta. Nemojte odugovlačiti sa ženitbom. Allah poslani kaže u tome je spas za moralnost i spas za spolni organ.